Oni su bili samo obični borci koji su branili svoje selo, čemu hapšenje, pretresi kuća, upadi u Zoru i plašenje naroda, kada su se svi uredno odazivali pozivima suda, kažu stanovnici Lokanja koji su došli da izraze nezadovoljstvo i ogorčenje jučerašnjim hapšenjem 7 demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske iz ovog mjesta. Ovo je propast, bolamo, ovo je nepravda, ja biče merio. Jedan je iz vaše porodice. U ružne, to je moj djeve, to je moj lokanj cio, to meni da nije niko ništa, to su svi moji ljudi, bola ne bio. To su mi djever, to su mi djeverće, to su mi braća, to su mi komšije. Uhapšeno nam je juče u selu, čuli ste, 7 ljudi, pravi i zdravi, koji su bili obični vojnici, išli, što su morali da brane ovo selo. I zbog toga smo se danas okupili. Vidite i sami ovaj spomenik ovde. Koje su nam žrtve pale. 14 osoba je mrtvi dovezeno iz Teočaka, dok su branili Rastošnicu i Laze, srpska sela. Sad da kažem, posle toliko godina, sad opet da dolazimo na istu, posle 22 godina na istu temu. To je velika nepravda. Nepravda, ja smatram da oni ništa nisu krivi. Oni su se išli borili, koji ostali što su se borili. Morali se braniti kad su napadali. Poginuo je kod svoje kuće, moj brat nije nikoga ubio, ali je poginuo. A ovaj nam je drugi odveden juče, ni kriv ni dužan. Sve je više slučajeva da se ljudi hapse, a zatim nakon nekog vremena oslobode usled nedostatka dokaza. I ko će za to odgovarati, kaže načelnik Zvornika, osuđujući demonstraciju sile, ma ko u pitanju bio. Svi su ovi ljudi kod kuće, svi se redovno odzivaju na pozive, ne trebaju nam ovakva bahaćenja, ma ko to bio. Ni tužilaštvo, ni SIPA, ni sudovi raznorazni, uopšte me ne interesuje ko stoji iza svega, ali smatram da postoje mnogo civilizovaniji i bolji i ljepši načini da se s ljudima komunicira. Protestni skup je simbolično održan ispred spomenika podignutog za 44 u ratu poginulih civila i vojnika Lokanja uz poziv nadležnim institucijama Republike Srpske da ih zaštite od daljeg zastrašivanja i saslušavanja, zabrinuti za sudbinu uhapšenih koji se nalaze u pritvoru u Sarajevu.